Evropska unija objavila imena 6 osoba jedne organizacije za koje se vjeruje da su odgovorne za trovanje ruskog opozicionara Alekseja Navalnog. Njima je zabranjeno putovanje u Evropsku uniju, a imovina će im biti zamrznuta. Na spisku su Andrej Jarin, načelnik predsjedničke uprave za unutrašnju politiku, Sergej Kirijenko, zamjenik šefa kabineta predsjednika Rusije, Sergej Menjelo, predstavnik predsjednika Ruske federacije u Sibirskom okrugu, Aleksandar Bortnikov, direktor Savezne bezbjednostne službe, kao i zamjenici ministra odbrane Pavel Popov i Aleksej Krivoručko. Po sankcijama se našu i Državni naučni istraživački institut za organsku hemiju i tehnologiju, koji je učestvovao u istraživanjima i proizvodnji nervnog otrova Novičok. Predsjednik Kirgistana Soronbaj Jeenbekov podnio je ostavku nakon višednevnog političkog haosa i protesta koji su izbili poslije spornih parlamentarnih izbora. U zemlji je uvedeno vanredno stanje, zabranjeni su skupovi. Najmanje 23 osobe stradale su u poplavama koje su pogodile indijske države Telangana i Andhra Pradesh. Više od 80.000 ljudi je evakuisano, a na snazi je crveno upozorenje od poplava. Energetske kompanije počele su da isključuju struju više od 50.000 domaćinstava u Sjevernoj Kaliforniji zbog opasnosti od novih požara. Isključenje bi moglo trajati do 48 sati. Septembar 2020. bio je najtopliji mjesec od početka mjerenja temperature 1880. godine, objavila je Američka uprava za okeane i atmosferu. I Evropska služba za praćenje klimatskih promjena, Kopernik, objavila je da je prošli mjesec bio najtopliji septembar od kako je 1979. godine počela mjeriti globalnu temperaturu.